U petak od 20:30 igra se 311. večiti derbi u košarci između Partizana i Crvene zvezde, a u Beogradskoj areni domaći će biti crno-beli koji su posle turbulentnog perioda nastalog odlaskom Željka Obradovića sa mesta trenera uspostavili kakav takav pobednički niz. S druge strane, gostujući tim u srpski košarkaški praznik ulazi u fantastičnoj formi, pošto se nalazi u samom vrhu tabele Evrolige na kojoj je pre poraza od Barcelone bio na vodećoj poziciji. Kako to obično biva, kakve god rezultate beležili, teško je odrediti favorizovanu ekipu u večitom derbiju, pogotovo u današnje vreme kada su slične po individualnom kvalitetu. Što se tiče međusobnih duela, Partizan je u večitim derbijima ostvario 158 pobjeda, dok je Crvena zvezda 144, a 5 puta su rivali odigrali nerešeno. Doduše, kada se pogledaju osnovni statistički parametri, Zvezda je daleko kvalitetnija od Partizana pošto je bolja u čak 9 od 12 segmenata u Evroligi, po poenima plus 3,9, ofanzivnim plus 2,3, defanzivnim plus 3,7 i ukupnim plus 5,9 skokova, asistencijama plus 2,5, blokadama plus 0,2 i procentima u šutu za 2 poena plus 1,6% i 3 poena plus 1%. S druge strane, Partizan je uspešniji samo u ukradenim loptama sa plus 0,1, izgubljenim loptama minus 3,1 i procentu pogođenih penala plus 4,7%, što i nije tako čudno ako se uzme u obzir stanje na tabeli. Zvezda je treća, a Partizan na 16. mestu. Predstojeći večiti derbi će biti 311. ako se računaju zvanično dokumentovane utakmice. Prvi je bio odigran 6. septembra 1946. godine, a sa 24:21 slavili su crno-beli. Najubedljiviji trijumf ostvario je parni valjak sa plus 41 5. aprila 2011. godine, dok je najefikasniji meč bio završen rezultatom 111-110 za isti klub i to u sezoni 84-85. Najbolji strelac u jednoj utakmici bio je Ljubodrag Simonović koji je za Zvezdu 21. marta 76. godine ubacio čak 59 poena. Kada su trofeji u pitanju, razlika nije tako velika, pošto ih Partizan ima samo 3 više, uz napomenu da u vitrinama ima i onaj najvredniji namijenjen prvaku Evrope. U Evroligi je trenutno 3:3 u međusobnim duelima. Zanimljivo, u posljednja 2 derbija slavila je gostujuća ekipa, iako je jedno vreme postojala tradicija da domaćin uglavnom pobeđuje.